Hristos vaskrsle, vaistinu vaskrsle, pomaže Bog, narode Božiji. Najavljujem novu emisiju na našem kanalu Vidovdan u ponedeljak 30. januara od 12 sati koja nosi naslov Žena je duša crkve i sveta. Živimo u epohi ledenih srca, sukoba, ratova, otuđenosti, nesporazuma. Niko da se smiri, da popusti, da se smanji. Ratovi se umnožavaju, žrtve na hiljade, na desetine i hiljada, osobito žena i dece. Kako uneti toplinu, kako uneti razumevanje, ljubav, nadu, veru u Boga i ljude u ovaj svet, ne vidim drugog načina osim da to bude srce majke. Ona ima topline, razumevanja i ljubavi za sve, kao Bog za svoju decu. Gledajte emisiju, širite je, Bog blagoslovio. Amin.